أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio sa darom upute, a nema većeg dara od toga da znamo ko nas je stvorio i kome se vraćamo. Salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu, sallallahu alaihi wasallam, čije hadise ovdje čitamo kako bismo naučili više o vjeri koja je od Allaha nama dar i poklon, da bismo svoje živote živjeli sretno i da bismo zadobili Allahovo zadovoljstvo na budućem svijetu i vječnu sreću. Ta vječna sreća se, braćo i sestre, ne može zaslužiti, zato zapamte, nije ispravno kazati da zaslužimo džennet ili da zaslužimo Allahovu milost. To se zaslužiti ne može. Jer i ta ibadet kojeg čovjek čini, ta snaga koja ga iznutra pokreni da dođe na predavanje, i to što smo došli na mjesto gdje se Allahu na seždu pada, a nismo otišli na mjesto gdje se možda neki grijeh čini, i to je Allahu dar nama. Allah nas počastio. Zato mi kad učimo ezan kod riječi hayya ala salah i hayya ala al-fala, hajde na namaz, hajde na spas, kažemo la hawla wa la kuvvata illa billah. Nema snage ni moći osim sa Allahom i od Allaha i kod Allaha. Jer da te Allah ne nadahne i da srce tvoje ne probudi i da tvoje i da ti ne dadne snage u tvome biću, ne bi ti došao u džamiju Allahu na seždu po. I zato svako dobro mi Allahu pripisujemo, a svaku slabost pripisujemo sebi. Hvala Allahu koji nas je počastio sa uputom, hvala Allahu koji nas je počastio sa poslanikom, sallallahu alaihi ve sellem. Salavat selam donosimo njegovoj časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga moja braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji Tabačkog mesdžida, mi nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, čuvajući kontinuitet ovih naših druženja ovdje i nastojeći da makar imamo jedno malo malehno djelo s kojim ćemo moći doći pred Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i kazati: Allahu poslaniče, ovo smo se trudili da radimo zbog tebe. Tu smo dolazili, tu smo podučavali, tu smo učili, tu smo se družili samo sa ciljem, sa nijetom da bolje upoznamo tvoju vjeru, da bolje razumijevamo Kur'an, da popravimo svoje ponašanje, da upoznamo nekoga koji je tvojim stilom života živio i da budemo blizu tebe na sudnjem danu. I zato, braćo i sestre, uvijek vjernik, musliman mora znati šta je smisao onoga što radi. Šta je smisao onoga što radi. Znači, molim vas, nemojte da izgubimo smisao u stvarima koje radimo. Kad nešto izgubi svoj smisao, ako se to nakon toga formalno radi, u tome čovjek više nikakvog zadovoljstva nema. I zato Allah u Kur'anu, braćo i sestre, govori o efektivnoj, čvrstoj, sigurnoj, pravoj, čistoj vjeri. Zalike dinul qayyim. Kaže Allah, to je čvrsta vjera, to je efektivna vjera, to je vjera koja čovjeka čini živim, koja ga održava. Puno je sad naravno varijacije u prijevodu. Samo da vam pojasnim, da razumijemo kroz primjer možda malo bolje šta se to od nas traži. Zamisli čovjeka koji otvori trgovinu, otvori neki biznis. I naravno da ne može od početka odmah čovjek da ima ovdje ekonomista, ljudi iz privrede koji znaju bolje te stvari od nas. I naravno da je potrebno određeno vrijeme da bi neki posao, neki biznis na neki način počeo prvo da sam sebe isplati, onda da čovjeku donosi neku materijalnu zaradu i to su prirodi, neki procesi. A zamislite situaciju da neko pokrene neki dunjalički posao, biznis, trgovinu i bilo što drugo, ide u minus. Svakodnevno ide u minus. I on se potpuno smije i kaže: dobro, ovo ne moram ja ništa da mijenjam, al tako? Kako je stanje tog čovjeka, šta mislite? U redu je da čovjek nekad ne zaradi, da ne uspije, da propadne, to je prirodno. A da mu bude svejedno i da kaže: super, i ovo ok, trebamo ovako da nastavi. To je već znak da čovjek nije ili skrenuo sa pameti, ili mu je potpuno njegov osjećaj za taj posao izgubio se. Zamislite čovjeka, ima prijatelja, poznanika, drugara, svakodnevno društvo. I taj čovjek ga svakodnevno vrijeđa, napada. Ne mora mu donositi nikakvu korist, ali evo, od njega ima svakodnevno glavobolju. I on kaže: mi ćemo se i dalje družiti.
Zamislite to. Kako je stanje tog čovjeka? Treba li to da na neki način nastavi u svome životu? E tako vam isto sa vjerom, braćo i sestri. Čovjek kojem njegova vjera postane teret u životu, zapamte, on ne treba tu vjeru da odbaci, nego treba nešto u svom razumijevanju vjere da promijeni. Kada je vjera ispravno shvaćena, braćo i sestre? Kad ona postane snaga u čovjekovom životu koja njegov život oblikuje, koja mu je oslonac u teškoći. Kad naiđeš na čovjeka koji ti pravi neku poteškoću, a ti budeš svjesna da Allah i tog čovjeka na tvoj put šalje. Kada iskušenje koje doživiš vidiš kao priliku od Allaha, ne da potoneš u dubine, nego da se poput onog sjemena, da budeš zasijan u dubine, pa da nakon toga plod neki dadniš. I da iz zemlje nikne neko dobro. I zato, braćo i sestre, nama treba ta efektivna vjera i to je glavni razlog, zapamte, ure, smisao. Odgovorite sebi, dakle, svako ima svoju neku relaciju. Ja ne mogu, naravno, svačiji problem u svom govoru da obuhvatim, ali kad široko govorimo, otprilike možemo svakog insana da dotaknemo. Jer ova ključna riječ, smisao. Nemojte da gubimo smisao u stvarima koje imamo. Smisao mnogi ljudi izgube u svome vladu, smisao izgube u svome bračnom drugu, smisao u svojoj porodici, smisao u svome poslu, smisao u svome džematu, ljudi izgube. Smisao ljudi izgube, izgube smisao. I dalje su fizički prisutni u svojoj kući, na svome radnom mjestu, žive u društvu, ali ova riječ smisao nije ušla u njihovo srce, nisko, a ovo je smisao toga. Zašto ja to radim? I zato, braću i sestre, hoću o tome da razmišljamo. Šta me je na ovo nagnalo? Evo, govorimo o poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, kao našem uzoru. Trudimo se evo koliko možemo. Gledajte, braću i sestre, u protekloj sedmici čuli smo jednu groznu vijest. Naravno, ne želim da pričam loše stvari da bi se to promovisalo, ali govorimo o fenomenima. Braćo i sestre, čuli ste da su dvije djevojke, čak su maloljetne, ali tako, svojim rukama ubili jednu stariju osobu. U našem gradu, u našem komšiluku ovdje. Čuli ste vjerojatno za to. I da još gore bude jedna od njih je unuka te žene koji je, može se sad kazati, ima opravdanje, bolesne su, poremećene su, ovako ili onako, stvarno ne znam, ne govorim uopšte o pojavi, ne govorim uopšte o konkretnom događaju, govorim o pojavi. Gledajte, braćo i sestre, kad se desi u našem društvu neka situacija koja izazove našu ogorčenost, izazove gnušanje, izazove naše očajavanje, mi moramo biti svjesni, braćo i sestre, da je to samo posljedica nekog nerada koji traje 5, 10, 15 godina i u jednoj kući, i u jednoj mahali, i u jednom komšiluku, i u jednom džematu, i u jednom društvu općenito. I onda dođe na naplatu tu. I zato nam, braćo i sestre, Allah dželešanuhu daje Muhammeda, sallallahu alaihi ve sellem, da u svakodnevnom životu vodimo računa o svakom svom koraku. Jer pasite, imate situacija, ovdje sad konkretno govorimo o porodicama, odgoju djece. Znate, u jednom trenutku roditelj bi dao sav svoj imetak kojeg je zaradio i kojem se posvetio, karijeru koju je gradio decenijama, dao bi u jednom trenutku kad vidi da njegovo dijete neće Allahu na seždu da padne. Kad vidi da njegovo dijete ide u društvo gdje se droga konzumira. Kad ide u društvo gdje se haram čini, gdje se gospodar negira, gdje se najgore riječi i najgora djela čini. Sve bi dao tad što ima. A u tom trenutku je to vrlo, vrlo vjerojatno već kasno budi. Da on uradi što je do njega. I tad čovjek spozna, u tom trenutku spozna ovaj dunjalu kojeg sam na prvo mjesto stavio. Sada mi je najveću nesreću donio jer sam izgubio ono što čovjeka čini sretnim. I zato mi imamo Muhammed alejhi selam kao uzora, braću i sestre. Ne samo kao nekoga čijem se šefatu nadamo na sudnjem danu, nego kao uzora koji nas svojim stilom života ovdje svakodnevno odgaja da mi kvalitetno mijenjamo svoj život na bolji. Pa kad vidiš da imaš lošu komunikaciju sa svojim bračnim drugom, otvoriš malo knjige, otvoriš literature, zamoliš Allaha, proučiš neki salavat i potrudiš se da vidiš kako te to Resulullah naučio da popraviš tu komunikaciju. Jer ti je stalo da ne dođeš u situaciju da je kasno da se popravi nešto. Kad roditelj vidi da ima problem u komunikaciji sa svojim djetetom, zastane i kaže, dunjalče, sačekaj malo, stani.
Ali ovo mi je sada najvažnije, ovo mi je najpreći. Jer u jednom trenutku neću moći vratiti vrijeme. A izgubit ću ono što je vrednije od dunjalka i svega što je na njemu. I zato nas Resulullah savjetuje svakodnevno. Svaki njegov savjet ima smisao. I zato mi se trudimo da u svojoj svakodnevnici, u svom životu, slijedimo Muhammeda sallallahu alaihi sallam kao uzora da bismo svoj život učinili sretnim, da bismo živjeli punim plućima, kako kažu. A vjerujte, braćo i sestre, nama se nameće i taj trend. Nameće se taj trend. Društvene mreže su to donijele, internet je to donio, globalizacija je to donijela, westernizacija koja postavlja standarde šta je to moralno, donijelo nam je to da ljudi vide najveću sreću u materijalnim stvarima i ako to ne ostvare, smatraju da nisu uspjeli u životu. Ovo ne znači da nećemo se boriti za ovaj dunjaluk. Daleko od toga, nas vjera uči da budemo u tom smislu aktivni. Ali ovo znači da ćemo znati poredati stvari na pravi način. I zato nas u Kur'an Kerime jedna pojava, jedan fenomen Kur'ana nas uči kako da ostvarimo tu pobjedu na ličnom nivou, pobjedu na nivou svoje kuće, porodice, onda na nivou društva i države općenito. 4 puta se u Kur'anu spominje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem po imenu. 4 puta se spominje po imenu. I ovo bi volio da zapamtite. Taj hronološki niz, kako se spominje Muhammed alejhi salatu ve selam po imenu, je vrlo interesantan, jer to je poruka. U Kur'anu, kao što Allah kaže, ma ferratna fil kitabi min šeji, ništa nismo izostavili. Prvi put se poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem po imenu spominje u Kur'anu, u suri Ali Imran, Imranova porodica, gdje se spominje vema Muhammedun illa rasulun kad halet min qablihi rusul. Muhammed je Allahu poslanik i prije njega je bilo poslanika. Efe imate u kuti len kalebtu mala je aqabikum. Ako on umri ili ubijen bude, hoće da se vrati svojim stopama. Dakle, o čemu govori uzvišeni Allah? Prvi put kad spominje Muhammed a.s. o kojem fenomenu? On je Allahu poslanik, ali govori o fenomenu prolaznosti. Mi ljudi smo prolazna kategorija. Muhammed a.s. kao čovjek je imao osobinu smrtnosti, kao čovjek, kao Allahu poslanik, njegov stil i sunnet živi do sudnjeg dana. Ali gledajte, braćuj se, prolaznost, prva dimenzija. Na drugom mjestu gdje se spominje hronološki ime Muhammeda alejhi selama je u suri Ahzab, gdje Allah kaže ma kane Muhammedun eba ehadi mir rijalikum. Muhammed nije otac ni jednom od vaših ljudi. Jer kod Arapa inače bilo važno da se ponosi sa svojim porijeklom, sa svojim porodom, sa svojim plemenom. I Allah dželšanuhu, njegova mudrost je bila da su sinovi Muhammeda alejhi selama preselili prije njega i njegova porodica, ehli bejt, je sačuvan preko lozije Hazreti Fatime, mi to znamo. Allahova mudrost. Ali nije muške djece iza njega ostalo, jer kod Arapa bi bilo, ja sam sin Muhammedov, ja sam unuk Muhammedov, u smislu od otac i otac, tako dalje, da bi nas Allah naučio da vrijednost čovjeka nije u njegovome porijeklu koliko u njegovome djelu. I na taj način uzvišen je Allah sačuvao umet Islama od velikih iskušenja nakon preseljenja Muhammeda alejhi selam. Dakle, šta je druga poruka na drugome mjestu? Suština je, braćo i sestre, u tome da nije vrijednost čovjeka u tome čiji je, odakle, kako se zove i preziva, vrijednost mu je u tome kakva su mu djela. Imamo primjer s druge strane da je Amidža Muhammeda alejhi selam, Ebu Leheb, proklet do sudnjeg dana u Kur'anu, iako je Amidža najboljeg Allahovog stvorenja. I onda do treće i četvrto mjesto gledate. Sura jedna za drugom. Sura Muhammed, gdje Allah kaže وَلَّذِي نُزِّلَ عَلَى مُحَمَّدٍ, ono što je objavljeno Muhammedu, i nakon toga sura Feth, pobjeda. Muhammedu Rasulullah, Muhammed je Allahu poslanik. Ne odvaja se, gledajte. Sura Muhammed, odmah nakon nje ide sura pobjeda. Da bi nas Allah naučio da je neodvojivo i nemoguće odvojiti uspjeh, pobjedu, istinsko postignuće od imena Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, od njegovog sunneta, od toga da živimo po onome što nam je on ostavio. I zato, braćo i sestre, uzvišeni Allah nas odgaja. Kad znaš da si prolazan, na prvom mjestu, ne bude ti dunjaluk najveća briga. A onda druga stvar, trudiš se. Jeste, ljud sam, srdit sam, galamim, nisam posvećena, jezikom govorim, očima gledam, rukama kradem, nogama idem gdje ne treba, ali se trudim da to promijeni. Onda će ti Allah dati da sljedeći Muhammed a.s. dođeš do fetha, do pobjede. I zato, braćo i sestri, ja vas zaista molim, nemojte da u svome životu gledamo šta to u društvu ne valja,
a da nam prolazi naš život na način da mi ga ne živimo onim stilom koji će nam sreću donijeti. Ničija mahana nije naša vrlina. Ničija nesretna porodica nije znak naše sreći. Ničije neodgojeno dijete nije znak da će naše da bude odgojeno. Ničiji grijeh nije moja prednost. I zbog toga, braćo i sestre, ja vas zaista molim, budimo od onih kojima je poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam. Evo, izašli smo iz Rebiju Levela, iz mjeseca u kojeg smo ga posebno i dodatno intenzivno spominjali poslanika alejhi salama. Hoćeš ličnu pobjedu. Hoćeš pobjedu na nivou pojedinca, onda na nivou porodice, na nivou džemata, na nivou društva. Kreneš od sebe. Ne možeš dati doprinos društvu, brate i sestro. Ne možeš dati doprinos društvu ako ne ostvariš tu individualnu pojedinačnu pobjedu. Koji je put? Dunjaluk mi nije najveća briga. Prvi korak. Drugi korak, trudim se. Gradim svoj karakter, gradim svoje osobine, izgrađujem svoj moral, popravljam svoj ahlak. Jel moguće? Jeste. Jel teško? Jeste. Zato i kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ja garantujem kuću najvećem dijelu dženneta za onoga ko popravi svoje ponašanje. U najvećem, najljepšem dijelu dženneta za onoga ko popravi svoje ponašanje. Je najlakše kazati ja sam takav. Ali promijeniti sebe i popraviti sebe, braću i sestre, najteže je postići, ali zato je nagrada velika. I onda počinje čovjek sa tom nekom malom pobjedom. Ja bih volio da izađem iz ovog mjeseca Rebiju Levela sa tim takvim osjećajem, sa tom potrebom, sa tom željom. Ako ja ne pobjedim unutar samog sebe i ako svoj ego ne stavim pod noge, nemoguće i nema šanse da ja mogu neku promjenu društva da donesem. A pogledajte naše kuće, pogledajte naše domove. Nek vam uvijek bude na umu ovaj primjer kojeg smo naveli. Neko nije radio sa tom djecom pa nisu znala kako zlodjelo čini. I svi smo odgovorni, braći i sestre. I ako mi počnemo da govorimo na način da je neko drugi kriv, onda mi imamo problem. I zato svako od nas treba da krene od sebe. Danas nam je onako kako smo radili prije 10, 15, 20 godina. A sljedećih 10, 20 godina će nam biti kako budemo radili danas. Male su nekad stvari koje se desi u našim kućama koje budu razlog ne samo da se ljudi naljuti jedni na druge, ne samo da se razvedu ljudi, nego da dođe do smrtnih posljedica. To su male stvari. A zašto te male stvari budu okidač? Zato što godinama se neke stvari nakupljale i ljudi to nisu na vrijeme rješavali. A zašto suštinski? Jer kad sjediš pegambere u svakodnevnici, onda svakodnevno popravljaš stvari, onda svakodnevno svjetlo unosiš u svoj dom, onda svakodnevno radiš dobro. I ako pogriješim, ne dopustim da na taj način završi naš dan. Ja molim Allah da nas pomogne da ove stvari razumijemo, molim Allah da nam dadne snage, da istinski volimo, slijedimo Muhammeda alejselama i da nam zaista on bude uzor inspiracije u svakom danu našeg života. Da izađemo iz Rebiju Levela, da se to poslaničko svjetlo rodi u našim srcima. Jer ako se to rodi, braćo i sestre, onaj ko traži sreću, naći će tu sreću. To je Allahov zakon, braćo i sestre. Jer zamislite muškarca, muža koji u kuću ulazi desnom nogom zato što je svjestan da na taj način na lijevu stranu, to jest iza sebe, ostavlja onu negativnu energiju probleme sa posla. I ulazi u svoju kuću sa osjećajem radosti, sa osmijehom. Dočekuju ga sa radošću. To je odlika muškarca. Muškarac treba da bude takav da kad ulazi u svoju kuću, bajram bude, jer su ga poželjeli njegovi ukućani. A ne da bude takav da kad izlazi iz kuće, bajram da bude. To je, zamislite ženu koja je suprugu, majku, koja je svjesna hadisa Muhammed alejhi salamu, kojem kaže da ona žena, supruga koja bude ispunjavala obaveze prema Allahu, a muž njen zadovoljan sa njom, nema joj druge nagrade nego džennet. Ovo ne znači da izgubiš sebe, ovo ne znači da poniziš sebe. Muškarac ima zadatak, kao kazao sam. A zamislite da je on svjestan svog zadatka i da je ona svjesna svog zadatka. A kako mi živimo? Ti treba se popraviš. Ne, ti treba se popraviš. I 10 godina, 20 godina. Iz takve porodice, dok prebacuje odgovornost na druge, izađe dijete koje je spremno svoju nanu da svojim rukama ubije subhana. Kao paradigma, braću i sestre, ne znam, ne govorim lično. Govorim samo općenito o pojavama. I svaka druga pojava, svaki drugi proces. I zato nam je važno, braću i sestre, da ovo poslaničko svjetlo unesem, evo, konkretno govorim o našim porodicama i to je ono što je primarni zadatak. Kad sam ovu temu već uzeo, samo još jednu rečenicu, molim vas, braću i sestre. Najbolji od vas oni koji se najbolji prema svojim porodicama. Svjedočimo tu krizu. Molim vas, braću i sestre. Zašto ovo Resulullah kaže? Zato što većina nas ima potrebu da impresionira ljude s kojima ne živimo, a zaboravimo ljude s kojima živimo.
Znaćeš da si krenuo slijediti Muhammeda sallallahu alaihi wasallam iskreno i istinski kada ti oni ljudi u tvojoj kući postanu cijeli svijet. Kad ti oni najpreći postanu. Ne na način da ti zanemariš druge ljude, da si ti ohol, da si ti gord, da se do tebe ne može doći, da ne imaš prijatelja s kojim ćeš kahu popiti. Ne. Nego na način da praviš harmoniju u svojoj kući, da zaštitiš svoju suprugu, da supruga čuva dostojanstvo svoga muža, da se odgaja dijete na hajru i u halalu, da se tu pravi harmonija džennet na dunjalku. I onda će takva osoba i takva porodica imati snagu da donese promjenu ovo društvo. Ja molim Allah da nas pomogne da ove stvari razumijemo, da poredamo prioritete. Jer onaj ko je brz u nafili, a spor u farzu, ima problem. E istinsko slijeđenje Muhammeda alejhiselama će nam donijeti to da mi znamo da poredamo prioritete na pravi način. Da nas Allah na tom putu pomogne ako Bog da joj jača učvrsti. Amin. Da prvo ćemo dovu Fatihu pred uši imama Buhari, ću hadijsku zbirku čitav ridalillah ta'ala al-Fatiha. Babul meši var rukubi ila l'aidi. Poglavlje o tome da se na Bajram ide pješice ili jašući. Dakle, to bi danas moglo da bude ide se pješki ili automobilom. To je taj kontekst otprilike. Was salati qabla l'hutbeti bi gajri ezanin vola ikame. I namaz, klanjanje namaza prije hutbe bez ezana i ikameta. Znate onu priču kada jedan djed pitao svoga, odnosno kada jedan unuk pitao svoga djeda, kaže, dedo, kaže, čuo sam da postoji, kaže, ezan bez namaza i da postoji namaz bez ezana. Tako pitanje. Kaže, pa šta je, kaže, to? A onda mu djed kaže, sine, kaže, sjećaš se kad se nedavno rodio tvoj rođak Ali, pa smo mu, kaže, otišli na onu akiku i kaže, sjećam se, šta smo, kaže, tada uradili? Pa kaže, proučili smo mu ezan na desno uho i kamet na lijevo uho i tako, kaže. E to je, kaže, ezan bez namaza. Dobro, kaže, dedo, a šta je, kaže, namaz bez ezana? Kaže, e to ćeš, kaže, sine, saznat kad ti dedo tvoj preseli. I zato, braćo i sestre, naš život, evo, naš život, tvoj i moj život je između ezana bez namaza i namaza bez ezana. I to može da traje 10, 20, 50, 100 godina, ali povratak Allahu. Neminovan je povratak Allahu. Svi će se Allahu vratiti kada umru. Istinski sretan je onaj ko se Allahu vrati dok je živ. To je naša zadaća, braćo i sestre. Ovdje se ti studiraš, radiš, ženiš se, udaješ, zarađuješ, privređuješ, kupiš, prodaš, uspiješ, izgubiš, živiš tu svoj dunjalički život. Ali u srcu svome si svjestan da je najveća sreća u tome što znaš ko je tvoj stvoritelj. Da je najveće zadovoljstvo u tome što imaš nadu jer znaš kako je plemen tvoj gospodar kojem se vraćaš. I tad živi život sa smislom, braćo i sestre. To treba da nam bude. Ne da nas vjera, ne da nas svijest o ahiretu, o budućem svijetu učini nemarnim ovdje. Šta više, nego da nam bude snaga i podstrek da svoj život ovdje kvalitetno organiziramo, da ga na pravim vrijednostima utemeljimo. To ba zaista zamoli. Evo sad dok dolazeći ovdje, vidim su malo udese neki bio tu na putu, guža u gradu. I šta je život, braćo i sestre? Ja znam, čovjek, mi imamo emocije. Nemojte da negiramo emocije, braćo i sestre. Roditelji, razumite emocije svoje djece. Muževi, supruge, razumite emocije svojih bračnih drugova. Razumite emocije ljudi s kojima živite. Dakle, emocija mora da bude prisutna. To je Allah stvorio emociju. I nemojte da negirate kad kaže kome nemoj da plačeš. Pa šta se kaže ljutiš? Pa što si uvijek tužan i tako dalje? To je, pazite, ta stanja moraš da razumiješ. To je Allah dao. Ali nemojte nikada da opustimo da te emocije koje su nekad i negativne, koje su nekad teške, koje nas nekad sputavaju, nemojte da dopustimo da one odrede čitav naš život. Sjetiš se onda, znači, ezan bez namaza i namaz bez ezana. Zar zbog dunjalka, to kojeg sam izgubio i nisam uspio, da dopustim da svoj čitav život ugrozim, da ostanem zbog toga nesretan zato što mi nešto možda u materijalnom smislu nije uspjelo, zato što sam nešto izgubio. Zar zbog ljudi koji su me možda uvrijedili, da dopustim da mi se ostatak dana pokvari. Nedavno sam čitao, kad je zamislio da ti svaki dan neko dadne 86.400 maraka, dolara, eura, kako god hoćete. I svaki dan ti pokloni, na primjer, tu. I dođe neko i uzme ti 10 eura, na primjer. Da li bi te bilo teško, da li bi ti bilo krivo? Znaš koliko imaš, taj dan si dobio to i uzeo ti 10 eura, ispalo ti 10 eura. Da li bi ti žalio zbog ti 10 eura? Pa ne bi, zato što znaš da imaš puno više nego što si izgubio.
E kaže, tako je, kaže, u životu. Neko nas za 10 sekundi možda uvrijedi, povrijedi, pokvari nam dan i mi dopustimo da zbog tog nekog čovjeka, te osobe, koja nam za 10 sekundi ugrozi naš rahatluk i naš mir, da pokvarimo sebe ostatak dana. I onda vraćam se na ono malo prije što sam kazao, ispašta muž, ispašta supruga, ispašta dijete, zbog 10 sekundi nečijeg zlobnog i pokvarenog jezika, na primjer. E tu se insan odgaja, uči da vrednuje kako to postižemo, kad si svjestan, prolazan sam. Ezan bez namaza, namaz bez ezana. I tako insan stalno, govoreći sebi, mijenja svoj karakter i popravlja se nabolja ko Boga. Hadesena Ibrahim ibn Muldin kale hadesena Enes ibn Iyad an Ubedillaha Nafijan Abdillah ibn Umar. Ene Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Pričao nam je Ibrahim ibn Muzir, njemu Enes ibn Iyad, prenoseći od Ubedillaha, ovaj od Nafija, on od Abdullaha ibn Umara, da bi Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam kane yusalli fil adha wal fitri thumme jahdubu ba'da salati. Klanjao bi kurban bajram i ramazanski bajram, prvo namaz, a nakon toga bi proučio hudbu poslije namaza. I ovaj sljedeći hadis je također sličnog sadržaja, pa da ga odmah pročitamo. Hadesena Ibrahim ibn Musa, kala ahberena Hišam enne ibn Džurejđin ahberahum, kala ahbereni ata. Pričao nam Ibrahim ibn Musa, njega obavijestio Hišam, ovoga ibn Džurejđ, njega ata, prenoseći od Anđabir ibn Abdillah, kala. Prenoseći od Džabira ibn Abdullaha koji je rekao: Sami'tuhu yaqulu inna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kharaja yawm al-fitr fa bada bis-salati qabla al-khutbati. Džabir ibn Abdullah kaže. Ovaj Džabir ibn Abdullah znate, poznate po dosta nekih predaja i tako dalje. Jedna interesantna, jedne prilike poslanik sallallahu alayhi wa sallam vidio je da njegova deva kamila bila spora, troma, bolesna i pita ga: Džabre, šta ti je sa tvojom jahalcom, kaže, bolesna je trenutno. I Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vjerodostojan hadis uzima svoj štap i svojim štapom potjera tog hajvana i hajvan ustane potpuno zdrav i subhanallah. Zašto je to tako, braćo i sestre? Pazite, nekad se insan dođe, postavi pitanje, pa gledaj šta ova priča. Ja znam, ima ljudi koji nas gledaju, koji ne vjeruju u Kur'an i sunnet. Ljudi do koji dođe neki video i nekomu pošalje, on smatra da nakon ovoga svijeta crna je rupa, nema ništa, on smatra da ovaj svijet nema stvoritelja. Ja razumijem to i poštujem, jer taj čovjek je imao svoj životni put. Nikad ga niko za ruku nije uzeo i kazao mu, idi si na ovim putem. Hajde, probaj i ovo. Ne samo probaj. Evo ti pročitaj što Allah u Kur'anu kaže. Ja to poštujem. I znate, tim ljudima to bude čudno, kaže, čuj, dotakao svojim štapom kamilu i krenula kamila da hoda, bila bolesna. Braćo i sestre, uzvišen je Allah Dželšanu stvorio nebesa i zemlju. Stvorio planine, mora. Stvorio oblake, braćo i sestre. Kažu, jedan prosječan oblak, dakle obični prosječan oblak kojeg vidim iza svojih glava, ima, kaže, oko 550 tona. Dakle, nauka to kaže, na Google to ima provjereno, niko nije na neki način to izmislio. Naučno potvrđeno. Prosječan oblak. Zamislite koliko su teški oni oblaci koji nose kišu, oluju sa sobom, to su milioni, bilioni, trilioni tona i tako dalje. To je Allahov stvaran. Gledajte, Allah u Kur'an kaže: وَيُنْشِئُ السَّحَابَ الثِّقَالَ. Kaže, i Allah održava teške oblake. Zar je znao poslanik alejhi salatu vesselam iz pustinje te tadašnje, onaj koji ni čitat ni pisat nije u tom trenutku bio u mogućnosti, zar je on znao ono što je nauka potvrdila nedavno, da su oblaci teški, a te oblake Allah drži. Znate, nekad se ljudi pitaju, kaže, pa kako je to moguće? Mi, braćo i sestre, ne sumnjamo u nadnaravno sunneta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Jer nam je svaki dan, kad nebo iznad sebe vidimo, sunce koje ne zakasni, mjesec koji dođe na večer, zemlja koja je mirna i stabilna, planine koje su po njoj prostrte, to je nama dokaz Allahove veličine. Pa šta nas Allah time uči? Zašto pejgamber Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dotakne Džaberovu kamilu i ona ozdravi, a bolesna je bila? Pa da bi nas uzvišeni Allah naučio, tvoje bolesno srce samo može izliječiti blizina sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Prouči 10 salavata Allaha mi, bit će ti bolje. A zamisli to bude životna navika. Zamisli da čitaš njegove hadise, kažeš: Allahu, počasti me da svjetlo poslaničko uđe u moje srce. I da sebe usrećim onda, da usrećim ljude oko sebe. To je simbolika, braći i sestri. Takvi primjeri gdje Resulullah nešto dotakni, gdje se nešto poveže sa njim je more, da bi nas Allah naučio da je nemoguće vezati se za Allahovo najdraže stvorenje, a ostati nesretan. I to je put.
Sad je samo pitanje, imamo li mi snage i dovoljno poniznosti da od Allaha tražimo da krenemo tim putem. To se veže za Džabra ibn Abdullaha. Dakle, i on je kazao da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem izašao na dan Ramazanskog bajrama i počeo sa klanjanjem namaza prije učenja hudbe. Moram ovdje samo još, pošto hadis je naravno u fokusu, ali evo samo ovaj sened, ne stignem uvijek svakog od ovih ljudi da spomenemo, ali to su, zašto mi spominjemo ashabe i tabine, braće i sestre? Zato što, znate, nekada, sama da podijelim, nekada mislimo, ponavljam svom djetetu, kaže, na primjer, dođe majka ili dođe otac, kaže, ma govorim 100 puta, nikakve, kaže, koristi nema. Ili dođe prijatelj, kaže, ma 100 puta sam ga zovnuo, nikakve, kaže, koristi nema. Ili kaže, 100 puta sam napisao nešto na internet, niko to, kaže, pročito nije, ništa ne postižem sa tim. Znate, prokleti šeitan želi da odustanemo od dobra i od spominjanja dobra. A zamislite, braćo, ovu situaciju, da nije, evo, od iza rata, od iza agresije, da uzmemo taj period, ove neke naše generacije, da nisu imami na hudbama govorili o namazu, o Kur'anu, Muhammedu alejhi salatu vesselamu, da se nije radilo iole sa ljudima, da se nisu djeca u mektep slali. Da li bi mi danas imali generaciju mladića, djevojaka kojima je sasvim normalno selam da nazivaju, kojima je normalno i ponos na džumu da odu, koji se ponose sestrom koja hidžab nosi? Da li bi to bilo tako? Znate, mi nekad podcjenjujemo ono sitno, malo, dobro djelo koje radimo. Zato ne podcjenjujemo dobro, braćo i sestre. Nijedno dobro. Zato mi stalno čitamo biografije ovih ljudi. Znamo da su oni daleko ispred nas po svom ahlaku i ponašanju. A zašto stalno čitamo? Zato da nas makar tračak te ljepote i milosti zahvati. To je suština, braćo i sestre. Kad stalno govoriš o dobru, ako Bog da, dobro će se desiti. Kad stalno govoriš o zlu, insana će to i da zadesi. Kad ugovara insan ljudi, kaže što mi je ružno nakon ovog sjela. Pa ne bilo ti ružno kada je spominjanje ljudi bolest. A ne bilo ti lijepo nakon što se spominju ashabe, nakon što se spominju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jer spominjanje dobrih ljudi lijek za naša srca. A taj bi ne bi reba. Moram to samo podijeliti u pored Džabra, koji prenosi ovaj hadis ovdje. Nedavno sam prošao jednu lijepu o njemu predaju iz njegove biografije. Kaže, jedne prilike sjedio je velikan od tabiina. Dakle, jedan od najvećih velikana iz generacije tabiina. Nije vidio Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kažu, 40 godina mu nije prošao namaz, a da nije došao u džemat prije početnog tekbira, subhana. Pa, zastidiš se kad to čuješ. I znaš da ne možeš biti takav, ali što to govori? Pa da bi bio svjestan svojih slabosti, da se ne bi uzoholio kad neko malo dobro uradi. To je suština, braćo i sestre. I Ataj ibn Abi Rabah, kojeg spominjemo ovdje, jedne prilike sjedi u jednom društvu. On je najstariji među njima i njihov učitelj. I tu su bili mlađi njegovi učenici i kaže, jedan od njih citira hadis nekih poslanika, sallallahu alaihi wasallam, kaže, i drugi mu upada u riječ da on završi taj hadis. Svjedočili ste nekada ovo, tako? Ja znam ja to, da ja to kažem tako, i upada mu riječ da on kao završi hadis. I kaže, Ataj ibn Abi Rabah u tom trenutku, pošto su učenici njegovi, on ih odgaja, on radi sa njima, kaže on, čudim se, kaže, ovom ponašanju, da neko nekoga prekida u tome da ne dovrši svoju misao do kraja, pogotovo kad je hadis poslanika alejhi salamu pitan. Kaže, ja sam, kaže, taj hadis kojeg je on citirao znao i naučio prije nego što se taj mladić rodio. Ali naumpalo mi nije da ga prekinem dok je to govorio. I zato, braćo i sestre, znate, ljudi mogu pričati, ljudi mogu govoriti, ovo je pravi put, ovako treba da postupaš, ja te najbolje savjetujem, tako dalje. Zapamte, braćo i sestre, jedno je mjerilo nepogrešivo. Kad tražite odgovor u svojim dilemama, kad imate pitanje u svojim srcima, kad vam je nejasno nešto inače u životu, kad imate dilemu kako da postupite s ljudima, znate koje je mjerilo najispravnije, braćo i sestre? Hoće li me to što treba da uradim, da učinim, da ne učinim, da odlučim, da ne odlučim, hoće li me to učiniti boljim čovjekom i boljim vjernikom ili će me to učiniti oholim čovjekom? Što je više oholosti, manje vjeri. Što je više istinskog znanja, više je poniznosti. Zato, braćo i sestre, vjernik zna za svoj put. Nema oholosti, jer od zemlje si nastup, subhanallah. Zemlji se vraćaš. Danas insan dođe, malo položaja dobije, ne možeš doći do njega, bolan. Da ne govorim o tome da neće da riješi probleme ljudi koji traže od njega da riješe probleme. A obavezan je to da radi. Druga je stvar, kad neko nekoga pita, nije dužan to da radi. Ali manet preuzme, ne interesuje ga to. Jer smatra da je bolji od onih koji nisu na tom položaju. I zato nam treba ova škola, ova medresa. I zato, braćo i sestre, evo samo da završim u tumačenju hadisa. Namaz prije hudbe.
Zašto poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Zašto namaz prije hudbe? Jedno od razmišljanja. Da bi govor imao snagu, Allah najbolje zna, braću i sestre. Neko moje razumijevanje, to je naravno propis, mi taj propis primjenjujemo ovdje. Prvo se obavi namaz i nema ezana, kao što se navodi u sljedećim hadisima. Nakon toga se prouči hudba. Tako i mi klanjamo Bajram, to je naša i praksa, sunnet Muhammed alejhi selam i tradicija ovdje. Zašto namaz prije hudbe na Bajram? Na danu povratka, jeumul id, povratak, vraćanje suštini, vraćanje Allahu, vraćanje jedni drugima. Pa gledajte, braćo i sestre, pa mi imamo dušmana koliko god hoćete. Od istočnih do zapadnih komšija, od Evrope koju smeta ova omladna koja se okuplja ovdje. Jer im je neko i neki šetan u vidu čovjeka, jer šetan postoji u džinskom i ljudskom liku, 1000 puta smo rekli, ubijedio ih je većinu da mi imamo loše namjere prema ljudima koji nisu muslimani. A vi znate da nas Resulullah uči da je srce vjernika šire i širokogrudnije prema nemuslimanu ili čovjeku druge vjere. Vjerovatno nego ono srce nemuslimana, nevjernika prema nama muslimanu. Je li tako? Mi to znamo iz 1000 primjera koji smo učili. Ali je neko ubijedio. Pa pored svih tih dušmana, pored te islamofobije i tako dalje, naše razumijevanje vjere je takvo da mi križamo jedni drugi, da mi ne razgovaramo jedni s drugima, da mi ne pronalazimo rješenja za svoje probleme, da ne možemo naći zajedničku riječ, zajednički dogovor i tako dalje. To je naše stanje. I zato, braći i sestre, zašto? Zašto namaz, dakle, to je jeumul id, dan povratka. Povratka vrijednostima, povratka Allahu, povratka džematu. To je Bajram. Dan. Zašto na dan Bajrama prvo namaz prije govora? Zato što nijedan govor, braćo i sestre, nijedan govor koji će se kazati među ljudima, među braćom, neće imati smisao i neće pomoći u tom povratku, u tom pokajanju, u tom aidu, u toj teubi, u tom vraćanju na te istinske postavke koje treba da budu među nama. Nijedan govor, braćo i sestre, neće pomoći ako ne bude iskrena i jaka veza sa Allahom Dželešanom. I zato imate situaciju da neko govori prijatelju, govori kolegi, govori u svojoj porodici, nikakve snage riječi nema i zašto, jer ne govori to na temelju snage svoje veze sa Allahom. Namaz je simbolika te veze. Govori zato što je reda, kaže, radi nekog interesa, zato što mu se govori samo i tako dalje. Iskren nije, braćo i sestre, mijenja čovjekovu stvarnost, mijenja svakodnevnicu. I zato, braćo i sestre, ja bih vas zamolio, evo, molim vas da završim s ovom halkom, da završim s ovim hadisom, na način da izlazimo iz mjeseca poslanika sallallahu alejhi ve sellem, čuvajte svoje porodice. Mjerilo vrijednosti koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspostavio za jednog muškarca, za jednu ženu je porodica. Ljudi oko tebe, tvoji roditelji, tvoje dijete, tvoj bračni drug, tvoj brat, sestra, dakle, to je mjerilo, braćo i sestre. Tu se pokaže pravo čovjekovo lice. I vidite u kakvom društvu živimo. Vidite kakve krize imamo. Vidite šta našoj generaciji koja treba sutra da preuzme emane, da budu očevi, da budu majke. Vidite kakav je odnos prema porodicama. Imamo taj zadatak, braćo i sestre. To od nas kreće. To je važna stvar. Neko nas je učio da je važnije dunjalku ugoditi nego ljudima s kojima živimo. To nije dobro. Druga stvar, druga poruka je bila namaz prije hudbe, prije govora. Kad ojačaš svoju vezu sa Allahom, ojačat će i tvoje riječi. To je Allahov zakon. I zato za kraj jedan hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, najgori od ljudi je onaj koji kaže propadoše ljudi, ne valja ništa, ode sve u helač. On je, kaže, najgori među njima. Kad čujete da neko to govori, on je najgori među njima. Molim vas, braću i sestre, izlazimo iz Rabiu Levela, molim vas, nema one bespomoćnosti, nema defetizma, molim vas, nema kuknjavi. Ako kažeš ja to mogu, govorimo o realnim stvarima, ne o nerealnim, ne da sad kažeš ja mogu sad čita svijet da promijenim, ne mislim o tome, nego onome što je u realnim granicama, što u tvojim mogućnostima. Ako kažeš ja mogu taj fakultet završiti, a studiraš, znaj da ćeš ga ko Bog da završiti. Ako kažeš ja mogu uz Božju pomoć riješiti ovaj porodični problem, riješiš ga. Ako kažeš ja se mogu oženiti, a golema ti je briga, oženit ćeš se ako Bog da. Ali moraš ti u svojoj glavi da kažeš Allah, dragi, pomozi me, ja to želim, ja to mogu. A ne da ti sam sebi barijeru postaviš, ne, nemoguće, ne valja nijedna, svi su najgori, ovo je, propalo je sve i tako dalje. Pa sa takvim pristupom, naravno da će se tako vratiti,
važi za mladiće, za djevojke, nemojte se vi smatrati da ste izuzeti. Pristup, braćo i sestre, molim vas, evo, govorim o tebe, nema defektizma, nema kuknjave, nema bespomoćnosti. Molim vas, ta nam omladna treba. Da bi znak da slijedimo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem jeste u tome da nismo od onih koji su bespomoćni, koji kukaju, nego od onih koji rade na sebi, koji poslaničko svjetlo unose u sebe, na taj način mijenjaju društvo oko sebe. Molim Allah da nas na tom put pomogne da ako voda bude zadovoljna sa nama. Amin. Rabbel alamin. Euzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova. Salavat i selam našem poslaniku miljeniku Muhammedu. Gospodar naš, počast nas, nemoj nas poniziti, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, najveći te tvojim imenom molimo, počast nas dženetom i svakim djelom koje dženet približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Molimo te, gospodar, pomozi nas na putu dobra. Allahu, molimo te da istinski volimo i slijedimo Muhammeda alejselama. Gospodar, počasti nas da u svojim porodicama uspostavljamo mir i red. Allahu, počasti nas da dunjaluk ne bude naša najveća briga. Neka najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Molimo te, gospodar, da ne budemo od onih koji kukaju, koji su beznadežni. Molimo te, Allahu, da naša nada u tebe bude i daj nam snage da mijenjamo sebe i društvo oko sebe. Molimo te, gospodar, pomozi našu omladinu na putu islama. Daj da istinski volimo slijedimo Muhameda alejselama. Pomozi nam, gospodar, da makar malo ličimo na druge Muhameda alejselama. Allah, počasti nas da imamo istinski ispravne uzore u životima svojim. Gospodar, onaj ko je bolestan, ti mu zdravlje podari, onaj ko je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj ko nešto očekuje, ti mu očekivanje njegovo olakšaj i ubrzaj. Gospodar, onaj ko traži bračnog druga, ti ga počasti sa hajdu bračnim drugom. Onaj ko ima neki ispit, pomozi mu ispit svoj da položi. Onaj ko ima neki dug, pomozi mu dug svoj da vrati. Allahu, daj nam snage da budemo od onih koji popravljaju stanje u našem društvu. Molimo te, gospodar, počast nas da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Allah, budi zadovoljan sa nama na zemlji, budi zadovoljan sa nama pod zemljom, budi zadovoljan sa nama na dan kad se tebi vratimo. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milostiv na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.